Naredni protivnik rukometaša Radničkog je ekipa Ska iz Minska, koja je u drugoj polovini 90-ih bila dominantna na evropskoj sceni i tom prilikom 1987. 89. i 1990. godine bilo osvajač Lige šampiona. Predstavnik Belorusije dugi niz godina ne pripada evropskom rukometnom vrhu, ali je reprezentant ruske škole svakako favorit za prolaz u završnicu ovog takmičenja. Toga su svesni i u Radničkom. Znamo da su u zadnjih nekoliko utakmica pobedili i Brest Meškov i Dinamo iz Minska, koji slove za mnogo jače ekipe u beloruskom šampionatu. Tako da, da kažemo, sama ta naša ideja da odemo obe utakmice igramo tamo, vodi ka tome da je predstavnik Belorusije u jednoj velikoj prednosti. Radnički je u minulom kolu pobedom u Padinskoj Skeli razrešio neke ligaške probleme. Kragujevčani u svakom dobrom raspoloženju odlaze na gotovo 2000 km dug put sa željom da na najbolji način reprezentuju srpski rukomet, čiji su jedini preostali predstavnik na evrosceni. Nama je bitno da se stalno pojavljujemo u Evropi, da se na rukometnoj mapi Evrope Kragujevac pominje, zna se gde je, tako da trudit ćemo se da maksimalno dobro reprezentujemo i svoj grad, i svoj klub, i svoju zemlju. Ska i Radnički prvi duel odigraće u petak, a revanš dan kasnije.